I za kraj vodimo vas u okolicu Lipika. U cijeloj Požeško-slavonskoj županiji tek je oko 200 Mađara, no bez obzira na taj malen broj s neobično mnogo entuzijazma drže do identiteta. Mađarsko društvo postoji 10 godina, a središte mu je u Brekinskoj. Nekad najmađarskije selo u okolici Lipika i danas je takvo, iako u njemu živi tek nešto više od 20 Mađara. Živjeli su oni u još 10-ak sela toga kraja, no s Kalvinskom crkvom i 4-godišnjom mađarskom školom Brekinska je ipak bila najvažnija. U nju su se doseljavali sredinom 19. stoljeća. Ide jöttek a magyarok Sopron megyébe, meg Somogy megyébe. Az én öregapám Sopron megyébe jött 1860-ba, és akkor is jött 1860-ban, 1870-ben, körülbelül akkor jöttek legtöbb magyarok. Itt elég olcsó volt. Én nem szerettem azt mondani, hogy jöttek ide, mert ez egy állam volt, és akkor nem jöttek sehol, csak elmentek más részállamba élni. Itt olcsó volt a föld, és sok földet lehetett, vagy erdőt venni, és nem kellett sokat fizetni. Napredni u svemu, ponajviše u poljoprivredi, širili su zajednicu, a kako su stigli u multietnički kraj, i sami su bračne partnere nalazili među pripadnicima drugih naroda. Jezik je stoga, kaže gospođa Ana, bilo teško očuvati. Ona ga je znala do udaje, no poslije... Razumijem, ali teško mi je govoriti. Pa ja sam 57. udana za Hrvata i onda se već prestalo govoriti u kući, tako da nisam ni djecu naučila. Danas se kajaju svi. Šta? Tak je moralo biti. Nismo se godinama voli već kao u školi. I tak nismo imali ni on, ni ja, nikog. Sam smo jedan drugog vidjeli, krave čuvali skupa i tak. Znate kak je bilo onda seljački život. S kim je bilo najviše problema? S njegovom mamom i mojim tatom. A šta? Ali nas nisu mogli su spriječiti nikako i eto. I poslije je bilo dobro. A šta? Za Mađare je, kaže, koban bio Drugi svjetski rat. Osim Njemaca i oni su tada protjerivani iz ovoga kraja. Danas ih je u Lipiku i okolici 70-ak, a jezikom se služe samo najuporniji. Kad sam krenuo u školu, 45., 7., 8., tada biti Mađar u školi je bilo grdo. I nas su prozivali po vrlo lošem i nisu nam, jednostavno smo bili tako ocijenjeni kao nešto što nije hrvatsko, odnosno nije u ono vrijeme odgovaralo, bilo je to i nacionalno obilježeno. I mi smo malo po malo kao djeca, ne smiješ ni govoriti mađarski, pogotovo ne u školi nema govora, i malo pomalo smo taj jezik i kod kuće zapostavljali i kad se krenulo u više škole, gotovo više nije. Dugo im je trebalo da se oslobode nelagode zbog drukčijeg podrijetla. Stoga ni društvo Mađara nije odmah imalo velik broj članova. Počeli su skromno, s 2 hrvatskih i 2 mađarskih osnivača, no sada ih je više od 130. De mikor mink alakultunk, 10 év előtt, akkor csak 4-en voltunk, maga mondta előbb már, de már 2005-ön végig már 54-en voltunk. Akkor látom, hogy ebből a tésztából lesz valamilyen kolács, hogy majd lesz magyarok, és akkor még egy társaságot alakultunk Pákrácon. Jedan od projekata kojim se poneviše ponose, Mađarska je kuća u Brekinskoj. Opremili su je uz pomoć Saveza mađarskih udruga, a prostor oko nje namjeravaju upotpuniti sportskim terenima i turističkim sadržajima. Sada ju jedanput na mjesec složna ekipa uređuje poput vlastitog doma.
Iako se ovdje često prihvate i kućanskih poslova, gospođe Mariška i Jankica ne žale se. Je li to zbog društva ili mirisa koji dopire iz kuhinje, ne znamo, ali posao tu, kažu, lakše obavljaju. Baš kao i gospođa Nada, koja za težake uvijek pripremi zasluženu okrepu. Dakako prema mađarskoj recepturi s mnogo ljute paprike. To će biti krm perket, jedno mađarsko staro tradicionalno jelo koje se kuhalo kad su bile svadbe za skupljanje gostiju. Kad su se skupljali gosti ujutro za doručak, pravilo se to. Dakle, još prije možda 60 godina kokošje se radilo, jer su se kokoši klale za svadbu, pa smo od noga, glava, onog sitniša svakakvog. Sad već u zadnje jedno 30-40 godina radimo od ostataka od svinje koje se kolju za svadbu, jel? I svadbe i druženja nezamislivi su bez glazbe. Obitelj Martinić rijetko je ovako usamljena u čardašu. Oni su srce glazbene i plesne skupine. Ljubav prema glazbi i tradiciji usmjerila ih je i na istraživanje folklornih motiva. Ono što nas možda razlikuje od ostalih Mađara u Hrvatskoj je ta što mi nemamo koreografe iz Mađarske koji nama dolaze ovdje postavljati mađarske plesove, nego evo mi sami istražujemo, sami postavljamo na scenu koreografije zahvaljujući doista velikom entuzijazmu i ljubavi moje obitelji, prvenstveno onda ove moje obitelji Martinić u kojoj sam udana i naravno sve to Vjekino i moje saželo se u Filipu koji evo danas i pohađa školu za narodne plesove u Zagrebu i dakle školuje se za budućeg plesača, folkloristu i plesnog pedagoga. Dok iščekuju sinov povratak sa školovanja, znaju da imaju za koga njegovati svoju baštinu. A iako se jezik već izgubio, melodije koje vole neće tako lako zaboraviti. I to je sve za danas.